Maja i car imali su sinoć neviđeni sukob u reality programu Zadruga i svi su ostali šokirani kada su vidjeli šta je Maja uradila. Njih dvoje su se opet svađali oko toga ko gleda u pravcu kojem i Maja je u jednom momentu nasrnula na cara, počela da ga grebe, da ga udara i zaista doživjela veliko pomračenje. Ona je zvjerski počela da cara da udara, a on se naravno i branio. On je ustajao, bježao od nje, a obezbjeđenje je uletjelo u bijelu kuću da bi spriječilo, ne daj Bože, da ne bi došlo do nečeg još i goreg. U tom momentu Maja je već bila na caru i oni su se koškali i čupali, ali obezbjeđenje da bi je izbacilo napolje moralo je da je uzme za noge i da je izbaci napolje iz bijele kuće. Zadrugari su bili u šoku i u nevjerici kada su vidjeli sve ovo, s obzirom da je Maja poznata kao jedna osoba koja pravi haos za samo 2 minute. Ovoga puta napravila je neviđeni haos, neviđeni karambol u reality programu Zadruga, ali obezbeđenje je bilo tu jer i oni znaju kako Maja to se pravi, pa su je izbacili iz bijele kuće da bi se malo ismirila nakon cijelog haosa koji se dogodio rano jutros.